Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević poručio je da je ponosan na više od 60.000 penzionera u našem gradu. Njihova je zasluga što sada imamo sredstva u budžetu za investicije, oni su spasili Srbiju od bankrota, poručuje gradonačelnik. Ta saradnja se odvijala na nekoliko polja, ona se odvijala na onome što možda najvidljivija, to jeste rekonstrukcija, odnosno znači investicioni radovi na zgradi Udruženja penzionera u Poštanskoj ulici, zatim na otvaranju novih klubova penzionera u svim delovima grada. Čeka nas dalje investicija za rekonstrukciju kluba penzionera u Kisaču, čeka nas investicija oko izgradnje kluba penzionera u Ledincima. Znači, vodimo jednu izbalansiranu politiku u smislu da pokrivamo društveni život penzionera na teritoriji svih mesnih zajednica u gradu. Svakako, velika podrška grada je i u radu gerontološkog centra i u radu prihvatilišta za stara lica u Futogu. I u tom delu smo isto u odnosu na dom u Futogu spremili da podržavamo investiciju u vrednosti od 40 miliona dinara. Prvi put uvedena je mera da se iz ukupnih prihoda Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje izdvoji 0,10% za društveni standard penzionera. Ove godine to je 394 miliona dinara, pa će u Banja otići 12.500 penzionera, što je za 1.000 više nego prošle godine. Svake godine ćemo raditi na poboljšanju standarda penzionera. 1.728.000 penzionera nisu naš teret. To su ljudi koji su stvorili ovu zemlju, ljudi kojima možemo samo da budemo zahvalni za godine koje su proveli radeći i stvarajući. Naravno da se nadamo da će jednog dana moja generacija moći da kaže da je iza sebe ostavila ono što su oni ostavili. Mi ćemo se truditi da poboljšamo položaj penzionera. Očekujemo ove godine da će doći i do rasta penzija, kao što očekujemo da će doći i do rasta plata u javnom sektoru. Očekujemo da u skladu sa ekonomskim rezultatima nastavimo da poboljšamo kvalitet života naših najstarijih sugrađana. Ministarstvo za rad odredilo je 2017. godinu godinom međugeneracijske solidarnosti. Radiće se na uklanjanju jaza između generacije i povezivanju mladih i penzionera.